Ovaj borac armije Republike BiH, što koristi civile kao živi štit, ima na kapi grb Republike BiH, tačnije prepravljen grb sa 6 perunika srpskog kralja Tvrtka, vladara Bosnom. Bijelu zastavu sa ovim grbom je kao svoje znamenje koristila armija Republike BiH, koja je u svom sastavu imala 95% muslimana i samo 0,7% Srba. Stoga je logično da se Srbi iz BiH ne pronalaze u ovoj zastavi, iako je to u suštini srpska zastava, znamenje srpske dinastije Kota Romanića. Bošnjačka nacionalna manjina u Hrvatskoj je uzela ovo znamenje kao svoj nacionalni simbol i time obesmislila da to bude ikada više zastava BiH, pošto je to sada znamenje jedne nacije, a ne države. Nikada nije Andrić rekao gdje počinje Bosna prestaje logika, ali je ovo brutalno istinita izreka. Primjenjiva je i izreka jebo zbunj ludnjenog,